Dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Društvena mreža. Planet na kojem živimo dijelimo s brojnim životinjskim vrstama. Mnoge od njih svoj život provode u moru, pa neke od svih tih vrsta gotovo nikad ne vidimo. Kako onda znati koliko globalne klimatske promjene utječu na njihov život? S tim pitanjem je na put krenuo i znanstveni pisac i novinar Richard Wiese. Pridružio se grupi biologa u Kanadi i u tome ga prati dokumentarni film iz ciklusa Klub istraživača. Richard Wiese, znanstveni novinar i pisac, pridružio se grupi biologa koji su u Kanadi istraživali tragove klimatskih promjena na tuljanima. Naš današnji gost, biolog je, koji u Jadranu istražuje dupine, ali ne samo njih. To je doktor znanosti Draško Holcar, viši kustos u Hrvatskom prirodoslovnom muzeju, predsjednik instituta Plavi svijet. Što je Plavi svijet, od kad postoji, čime se bavi? Institut Plavi svijet je nevladina organizacija, dakle udruga građana. Formirali smo se zapravo kao nekakav nastavak, odnosno dali smo se na neki način nekakvu pravnu vrijednost ili ne znam kako bi to rekao, organizacijsku vrijednost jednog projekta koji je započeo još 1987. Naime, naši kolege iz Italije su započeli istraživanje dobrih dupina u području Lošinja, dakle Kvarnerić, 1987. godine. Kolega je na tome napravio diplomski rad. Shvatili su da u Kvarneriću postoji zanimljiva rezidentna zajednica dobrih dupina i tako je krenulo to istraživanje. Istraživanje je trajalo sve do 90. odnosno 89. kad je kolega i njegova organizacija su zapravo zaključili da je vrijeme da odu, a mi koji smo sudjelovali u istraživanju, da li sa hrvatske strane, da li iz još nekakvih drugih zemalja, bilo mi je žao da podaci koji postoje jednostavno prestanu postojati. Naime, istraživanje se temelji na prepoznavanju pojedinih životinja. Dakle, temeljem slike, fotografije leđne peraje, mi možemo prepoznati svaku individualnu životinju. Svaka ima ime, nekakvu povijest i slično. I u tom trenutku da je istraživanje prestalo zapravo biti provođeno, ta nekakva priča o toj zajednici bi jednostavno stala. I mi smo tada pokrenuli osnivanje te naše udruge. Udruga je do danas u biti radi dosta dobro, provodi razne projekte. Ne bavimo se samo znanošću, bavimo se i zaštitom, planiranjem zaštite, bavimo se isto tako obrazovanjem, edukacijom od najmlađih nogu pa sve do fakulteta. I više niste samo u Lošinju gdje je sjedište, nego ste se razgranali i na druge dijelove Jadrana. Pa ta nekakva inicijalna vizija zapravo je naša bila da rezultate istraživanja želimo prikazati javnosti, želimo na neki način dakle, prenijeti informaciju o tome kako dupini žive, jer u tom nekom trenutku dupini su bili relativno nepoznate životinje. Općenito i u svijetu je zapravo bilo relativno nepoznato kako oni žive. I kad smo saznali, odnosno prikupili nekakve osnovne informacije o njima u Kvarneriću, došlo je vrijeme da krenemo i malo dalje. Počeli smo istraživanje na Visu 2007. Od 2007. evo do danas istraživanje traje i tamo, dakle u tom dijelu srednjeg i južnog Jadrana. Prije nekoliko godina započeli smo još jedno istraživanje, dakle imamo još jednu malu postaju na Kornatima i Sjevernoj Dalmaciji i u biti to nekakvo naše znanje sada nam pokazuje da ti naši dupini žive u malim priobalnim zajednicama, dakle koriste to naše priobalje oko tih naših otoka. Rezidentni su, što znači da uglavnom tamo gdje se okote, tamo i ostaju živjeti. Dakle, pripadaju u tom nekom svom prostoru. Dupini sa Visa ne odlaze na Lošinj ili u Istru, nego u biti žive oko Visa. Ali kad ste kretali te 87. godine, s kojom ste idejom zapravo išli u istraživanje dupina? Što vas je tad zanimalo? Pa, ja zapravo ne mogu reći što je mog kolegu Giovannija u tom trenutku zanimalo, osim što je bio student biologije, koji je imao očigledno nekakvu želju, nekakav interes baviti se morskim sisavcima. Međutim, kad smo mi pokretali zapravo organizaciju i kad sam na neki način ja preuzeo ulogu predsjednika te organizacije, ali mislim tu ima još nekoliko mojih starijih kolega, nama je zapravo bila ideja da životinje koje se nalaze na vrhu hranidbenog lanca, koje su ključne za opstanak mora, upoznamo. I u tom smislu se ne bavimo samo istraživanjem dupina, već se bavimo istraživanjem
više skupina velikih morskih kralježnjaka, dakle morskih kornjača, nekih vrsta riba hrskavičnjača, posebice recimo golub uhan nam je bio zanimljiv u nekakvo zadnje vrijeme i slično, jer to su životinje koje zapravo omogućavaju da more funkcionira. One u moru imaju neku ulogu. Uloga im je da sa dna u površinski sloj donesu nekakve hranjive tvari, nekakve mikroelemente koji su potrebni za pokretanje tog nekakvog ciklusa života u moru općenito. Ali isto tako im je i uloga da na neki način osiguravaju zdravlje sustava, jer se oni uglavnom hrane kao predatori, dakle nekakvim plijenom. Dakle, uvijek je lakše uloviti nekakvu slabiju hranu, slabiju ribicu, slabiji nekakav organizam, lignju, nego onu najjaču. Dakle, na taj način zapravo osiguravaju i taj nekakav fitness populacije životinja kojima se hrane. Koliko dupina danas ima u Jadranu? Već ste dio toga dali naslutiti što se njihovih staništa tiče, gdje su smješteni, ali koliko to sve zajedno broji jedinki? Pa što se tiče tih nekakvih rezidentnih zajednica, ono što znamo na području Lošinja je da otprilike ta zajednica nekakvih 200-tinjak životinja. Isto tako radili smo istraživanje iz zraka u kojem nam je bio cilj zapravo utvrditi distribuciju i brojnost životinja u cijelom Jadranu. Dakle, od Otranta do Venecije, i ova fotografija koju gledamo, odnosno taj grafikon koji gledamo je zapravo prikaz distribucije opažanja dobrih dupina u Jadranu. Dakle, tu se vidi da u biti dobri dupini uglavnom preferiraju ova plića područja, dakle područja od nekakve dubine do nekakvih 150 metara dubine. I u tom smislu je sjeverni Jadran zapravo područje njihove najveće brojnosti. Kad ste me pitali za broj, procjena temeljem tih istraživanja 2010. i 2013. koje smo napravili je da u Jadranu otprilike živi nešto više od 10.000 dobrih dupina. I među tim jedinkama ste uočili jednog koji je potpuno drukčiji od svih. Dakle, on je bijel. Pa 2013. ja mislim da smo bili sa kolegama u Raveni u okviru nekog našeg zajedničkog projekta gdje smo imali za cilj upoznavanje tih morskih kornjača, dupina, prijenos znanja kolegama u drugim državama koji se ne bave s time i tako. Pa smo u području Ravene radili istraživanje dupina i tamo smo sreli jednog, ljudi kažu albino, ali nije albino, u biti je leucistični dupin, dakle dupin koji je bijel, odnosno uglavnom je bijel, ima nešto malo tamnih mrlja po sebi. Ali njegov naziv po kojem ga prepoznamo jest albus. Pa zovemo ga albus, tako je jednostavnije. Da, mislim da sad ljudima, evo ja kad vam kažem leucističan, to u biti možda nije onako direktno pokazivanje o čemu se radi. Dakle, taj dupin je definitivno jedinstven. Gledao sam, kaže se da otprilike na 10.000 životinja dođe jedna takva leucistična ili albino životinja u prosjeku kod sisavaca. Pa evo, bilo je zanimljivo da u biti od tih 10.000 dobrih dupina mi smo našli i tog jedinog bijela. Tko je on? Je li on mužak ili ženka? S kim se druži? U kakvoj ste ga situaciji uočili? Pa teško mi je reći. Mislim, kod dupina ne postoji razlika između mužaka i ženke ovako na prvi pogled. U svakom slučaju ta životinja je bila zajedno sa još jednom drugom životinjom koja je bila normalne obojanosti. S obzirom da ono što znamo o ponašanju tih dupina, u biti odrasli mužjaci se drže u manjim skupinama, odnosno u parovima ili su samci. Pretpostavljamo, s obzirom da se ovdje radilo samo o dvije životinje koje su bile u biti potpuno same u nekakvom širem području, da se radi o mužjacima, odnosno da je albus mužjak, ali tko zna, možda nas iznenadi. Njega u svakom slučaju ne treba posebno obilježavati jer već je sam po sebi drukčiji pa ga lakše možete pratiti. Absolutno. Spomenuli ste da ne pratite i ne istražujete samo dupine, nego i morske kornjače. Kakve se nalaze u našem Jadranu? Pa u Mediteranu se općenito pojavljuju 3 vrste. Dakle, sedmopruga usminjača koja je zapravo oceanska vrsta i u Mediteranu uđe vrlo rijetko. Povremeno se pojavi svakih nekoliko godina i pokoja u Jadranu. Međutim, u Mediteranu se razmnožavaju i žive 2 vrste, zelena želva i glavata želva. Zelena želva je vrsta koja voli nekakva toplija područja, dakle ona u biti u Jadran ulazi i boravi uglavnom u južnom dijelu Jadrana. A glavata želva je želva koja zapravo živi u cijelom Mediteranu. I zašto je ona za nas važna ili zanimljiva je to što najveća populacija u biti u Europi te glavate želve na nekom području živi, odnosno obitava upravo u sjevernom Jadranu. Dakle, sjeverni Jadran je kao i za dobre dupine i za glavate želve područje od vrlo
velikog interesa, odnosno važnosti, jer im je dovoljno plitko da na dno mogu zaroniti, da se na njemu mogu hraniti. A isto tako, s obzirom da su želve hladnokrvne životinje, one tijekom zime hiberniraju, odnosno ne zakopavaju se, ne hiberniraju baš, ali miruju. Dakle, spuste se negdje do dna i na nekakvoj temperaturi koja im je optimalna provode neko vrijeme. Dakle, jednostavno mirujući, čekajući nekakvo toplije vrijeme. I, dakle, za te želve koje se hrane, odrastaju i ove koje prezimljavaju, odnosno preživljavaju zimu, Jadran je zapravo najvažnije područje. One kad su spolno zrele, odnosno kad je vrijeme parenja, odlaze prema gnjezdištima u Grčkoj, u Turskoj, Cipru, dakle na te nekakve tople plaže, polažu jaja. Koliko njih ima? Kako ih pratite uopće? S obzirom na to da su više na dnu, teže ih je uočiti nego dupini. Zapravo ne. Glavate želva kao i dupini diše zrak. Dakle, ona u nekom trenutku mora izaći na površinu. Isto tako, s obzirom da su hladnokrvne životinje, njima je toplina koju dobivaju od sunca vrlo važna i zapravo te glavate želve provode neku dosta veliku, ovisno o temperaturi mora, ali zapravo provode dosta vremena i na površini, jednostavno se sunčajući, odnosno grijući se. Dakle, tek kad je njihovo tijelo te nekakve optimalne temperature, onda ona zapravo pliva, hrani se i radi sve već ono što radi. Glavate želve smo u istim tim preletima avionom, dakle kad smo radili 2010. i 2013. istraživanje iz zraka, zapravo smo utvrdili da možemo vidjeti glavate želve upravo kad su nalaze na površini. Pa ima ih i velikih, mogu biti i 1,20 m, ali u biti i nešto manje. I procjena je da otprilike u Jadranu boravi više od 80.000 glavatih želvi. Što ih u Jadranu najviše ugrožava, recimo, zbog čega stradavaju? Pa uglavnom je to zapravo interakcija sa raznim ribarskim alatima. Sa naše strane posebice sa kočama, dakle u vrijeme kad one zimuju, odnosno kad borave pred dnu, tijekom zime love se u koče, kočari ih dignu na palubu. U tom trenutku vrlo često one izgledaju kao da su zapravo mrtve i ljudi koji ne znaju takve životinje bace u more. I onda se one udave jer su jednostavno nesposobne, u stanju su mirovanja, nesposobne su da se vrate na površinu i udahnu. I nama je cilj ljude, odnosno posebice, dakle ribare, kočare, naučiti da takve životinje mogu ostaviti na palubi, odnosno staviti ih u kabinu, malo ih zagrijati u trenutku kad se životinja počne micati, onda je mogu vratiti natrag. Druga stvar su mreže stajačice. U tim alatima smrtnost je još i veća, gotovo 80% životinja koje se ulove u mreže stajačice, koje stoje na dnu, dakle neko duže vrijeme, jednostavno se isto tako u njima udave. I veliki problem za njih je, posebice sa talijanske strane, sudaranje sa plovilima. Dakle, kod nas to nije takav problem jer želve u biti ne ulaze između naših otoka, dakle u kanale gdje se odvija najveći promet, brodski promet, posebice gliseri, ljeti i slično, ali sa talijanske strane sudari sa želvama zapravo dosta veliki broj životinja da li ubijaju, da li ih ozljeđuju. Dok smo se s dupinima, a možda i pokom želvom uspjeli sresti, s još jednom zanimljivom endemičnom vrstom raže, vrlo vjerojatno nismo plivajući, jer se ona nalazi daleko na otvorenom moru. Dakle, zanimljiva je jer se dugo nije znalo da uopće postoji ovdje. Pa, golub uhan je endem Mediterana, tako se smatra. Dakle, to je jedan veliki golub, dakle jedna velika riba slična mobuli. Ako pogledamo na karti koju sad vidimo sve ove ljubičaste trokutiće, dakle to su sve lokacije na kojima smo životinje vidjeli tijekom preleta iz zraka. Isto tako, ako pogledate ove male žute trokutiće, to su nekakvi prijašnji podaci. Dakle, vidljivo je da je kroz nekakvih gotovo 100 ili 150 godina u otvorenom moru zabilježeno svega 10-ak, 15-ak, 20-ak opažanja te životinje i smatralo se da su one u biti povremeni zalutali primjerci koji uđu iz Mediterana u Jadran. Međutim, naše istraživanje je pokazalo da su te životinje puno brojnije u Jadranu. Kao i druge vrste koje se hrane planktonom, one u Jadran ulaze sezonski. Dakle, tijekom ljeta, proljeća i ljeta kad se pojavljuje nekakva veća proizvodnja planktonska, onda one ulaze u Jadran, tu se hrane i tijekom jeseni iz Jadrana odlaze. Bilo nam je znači izuzetno zanimljivo vidjeti te životinje i shvatiti da i one predstavljaju dio naše faune. Međutim, ono što nam je na neki način posebno važno u zadnje vrijeme je zapravo utvrditi kud te životinje
odlaze, kako se kreću, jer je prije nekoliko godina se u Levanskom bazenu dogodio nekakav veliki problem gdje zapravo su stotine tih goluba uhana jednostavno bile ulovljene od strane palestinskih ribara koji su u tom trenutku lovili životinje. Čini nam se da se u tom Levanskom bazenu životinje pare i iz njega dolaze k nama. Znači, to je opet, kao i kod kornjače, jedna dijeljena populacija i utjecaj na jednom mjestu ima utjecaj na te životinje na stotinama kilometara daleko. Dakle, htjeli bi vidjeti da li im se na neki način može pomoći. Iako izgledaju prilično elegantno, ali podatak da im je raspon pera krila, da ne kažem, 3 metra je prilično zastrašujuć. Ali vidjeli smo da maltene uz njih ronite, odnosno plivate. Znači, bezazlene su. Na snimci ste vidjeli mog kolegu Juru koji je napravio te snimke. Životinje su fantastične. Mislim, vidjeli smo svi kad odete, ne znam, na Maldive, u tropska mora i slično, ljudi jednostavno obožavaju plivati sa onim velikim mantama. Te mante su još veće, imaju raspon tih svojih peraja 5 metara i više. Ove mobule, odnosno golub uhan, one su fantastične na jednaki način. Dakle, to su radoznale ribe. One vas pričekaju kad ste u moru. Miroljubive. U biti su potpuno bezopasne i miroljubive. Kad vas vide sa brodom, ako brod stane, onda prate taj brod. Dakle, ponašaju se, totalno su radoznale i potpuno su fascinantne. Ako u sebe imaju mlado, jesu li onda drukčije? Mlado, zapravo ta jedna riba u svom tijelu nosi samo jedno jaje. Dakle, za razliku od drugih riba, one ne ostavljaju jaja, ne mrijeste se, nego su ovoviviparne, se kaže. Dakle, ženka nosi jedno jaje u tijelu duže od 1,5 godina i u tom jajetu se razvija mlada riba. U trenutku kad se riba rađa, recimo to tako, iz tog jajeta, odnosno izlazi iz jajeta, raspon njenih peraja je već oko metar ili više. Dakle, iz majke izlazi gotovo čudovište. Ali ribe ne brinu o svojim mladuncima, dakle, mobula kad jednom iz nje izađe njen mladunac, onda ga ona više ne vidi. I ona, ali i dupini i žele, pa i sve druge zapravo morske vrste ne poznaju državne granice. Pa stoga zaštita njihova kao istraživanje tih vrsta jest važan međunarodni čin. S kim sve Institut Plavi svijet surađuje u tome već godinama? Pa mi smo od nekakvog početka našeg u biti surađivali uglavnom sa raznim akademskim institucijama iz cijelog svijeta. Normalno, to je nekakva znanstvena suradnja. Međutim, posljednjih recimo 10 godina ili nešto malo manje, zapravo smo na nivou regije, dakle na nivou Jadranske regije, počeli puno značajnije surađivati sa našim susjedima, jer životinje koje žive u Jadranu su naše zajedničke životinje, dakle upravljanje, njihova zaštita i slično, jedino se mogu napraviti na taj nekakav zajednički način, odnosno sa istim mjerama. Jer prijetnje koje tim životinjama prijete su slične, povremeno specifične, ali uglavnom slične i sa jedne i sa druge strane. Mi smo 2011. 12. mislim tako nešto, dobili jedan IPA Adriatic, dakle Cross Border projekt u kojem smo imali 13 partnera iz svih jadranskih zemalja, kojim je bio za cilj istraživanje i zaštita morskih kornjača i dupina. U okviru tog projekta uspostavili smo zapravo jako dobru suradnju i mislim da ta nekakva naša suradnja pokazuje dobre rezultate, jer smo napravili i zajednički plan upravljanja morskim kornjačama i zajednički plan upravljanja dupinima, odnosno kitovima općenito u Jadranu, jer u Jadranu ima više vrsta dupina koji tu žive. Napravili smo više tih centara za oporavak morskih kornjača, napravili smo zajedničke protokole kako djelovati u slučaju pojavljivanja nekakvih masovnih ugibanja, nasukavanja i slično kod tih životinja. Jedni drugima smo pružali neku stručnu, tehničku, znanstvenu i sličnu pomoć, dakle da bi se kapacitirali u svim zemljama da bi mogli provoditi te nekakve zajedničke akcije i mislim da je to zapravo definitivno put budućnosti. Ono što mi je drago je da zapravo u tim našim aktivnostima sudjeluju i predstavnici raznih regionalnih, odnosno državnih ili javnih institucija, odnosno instituta koji upravljaju zapravo tim životinjama, što našim idejama onda daje i tu neku provedbenu snagu, odnosno mogućnost. I ove godine smo upravo na temelju
tog projekta, ali i još nekih drugih projekata koji su se bavili drugim aspektima upravljanja, odnosno korištenja Jadrana. Dakle, recimo, ne znam, odbačenim ribarskim mrežama, balastnim vodama i slično, napravili jedan zajednički projekt gdje smo pokušali te naše rezultate svih naših radova na tim raznim projektima kapitalizirati i spojiti u jednu priču koja zapravo na nekakav novi način pomaže zajedničkom planiranju budućnosti, odnosno planiranju korištenja Jadrana. I to ste predstavili u Briselu. Kakva je reakcija bila? Tako je. Bili smo prije 3 tjedna u Briselu na tu neku našu konferenciju na kojoj smo predstavili taj naš projekt sustava za odlučivanje u smislu upravljanja zaštićenim vrstama. Predstavili smo i predstavnicima DG Environment, i DG Mare, i DG Regio. Svi su zapravo jako dobro prihvatili te nekakve naše ideje i ta cijela priča o tom prostornom planiranju u moru je dio zapravo te i direktive nove Europske unije, ali isto tako pokazuje da je regionalna suradnja moguća i DG Regio zapravo je jako zainteresiran za nastavak tog našeg projekta koji je utemeljen ne samo na biološkoj raznolikosti nego i na ljudima, odnosno na nekoj toj ljudskoj dimenziji korištenja prostora. Posebice jer Europska unija ima i tu strategiju Jadransko-jonsku u koju zapravo to sve zajedno vrlo dobro ulazi. I nedavno, čini mi se prije tjedan ili dva, ste u Hrvatskom prirodoslovnom muzeju okupili opet međunarodnu ekipu i bit ćete koordinator jednog vrlo vrijednog, višemilijunskog projekta, ako gledamo u iznosu, koji će štititi kornjače. Pa Hrvatski prirodoslovni muzej i partneri iz 6 zemalja Europske unije prijavili smo projekt na direktno financiranje iz Europskog fonda LIFE. Dobili smo projekt idućih 5 godina. Projekt je vrijedan 5 milijuna eura, ako je to bitno, ali mislim da je zapravo puno bitnije ono što ćemo na projektu raditi. Dakle, cilj nam je upravo stoga što su to životinje koje zapravo povezuju Jadran i Mediteran, koje dijelove svog staništa pronalaze i u Jadranu, ali i u drugim dijelovima Mediterana, zapravo napraviti nekakvu ponovo zajedničku suradnju u zaštiti, odnosno u očuvanju te ugrožene vrste. Radit ćemo nekakve aktivnosti koje se mogu smatrati inovativnima. Na gnjezdilištima ćemo koristiti dronove za nadzor. Razvijat ćemo nekakve nove odašiljače, inače su se kornjače pratile uglavnom satelitskim odašiljačima. Kolege sa fakulteta u Sloveniji iz Kopra će razviti odašiljače koji se temelje na GSM tehnologiji. Dakle, kornjače će moći nazvati kući, gotovo bi to tako mogli reći. Probat ćemo na ove mreže stajačice stavljati nekakve male LED lampice koje će im pomoći da mreže vide pa da u njima ne završavaju, ne ugibaju i tako dalje i tako dalje. Dakle, bit će vremena da i o tome pričam. Sad, većinu razgovora smo zapravo fokusirali na istraživanje i zaštitu, a ne manje važan, možda čak i još važniji dio jest edukacija. Sami ste spomenuli edukaciju ribara, ali edukacija svih laika koji nemaju veze s biologijom i ne znaju mnogo o ovim morskim vrstama je važna. U Lošinju imate centar koji već i vrtićkim i školskim grupama, ali i odraslima mnogo toga može pokazati, naučiti ih, a ono što planirate će biti korak više. Dakle, Muzej znanosti mora. Pa mi smo 2003. osnovali taj nekakav naš mali Lošinjski edukacijski centar o moru. To je u biti tada bio prvi takav centar uopće na Jadranu. Cilj nam je bio prije svega predstaviti naše istraživanje, naša znanja koja smo skupili ljudima koji tamo dolaze, ali i pružiti nekakav novi sadržaj zapravo da ljudi jednostavno shvate da ne dolaze samo na more i sunce. Sad, kroz vrijeme je taj centar postao premali i on je zapravo glavna prepreka za naš daljnji rad i mi već nekoliko godina zapravo razvijamo ideju Muzeja znanosti o moru, koju evo sad vidite i nekakvu zamišljenu u 3D animaciju tog prostora. Drago mi je da u cijeloj priči imamo potporu i grada Malog Lošinja. Ako mogu reći, ja imam 2 gradonačelnika, jedan nam je tu u Zagrebu, a drugi gradonačelnik je gradonačelnik Lošinja koji je sad i ministar turizma. Pa nadam se da imamo i još veću potporu u cijelom projektu. Ali u svakom slučaju, dakle, ideja tog novog centra je da zapravo to bude prostor koji će omogućavati zapravo učenje o moru, koji će pružati mogućnost provođenja nekakve nastave u dobro opremljenim laboratorijima, dakle, koji će moći pokazati sav onaj život u moru koji imamo.
Biće tu i nekako malo oporavilište za kornjače, bit će tu biblioteka, dvorana za skupove, sastanke, mali dormitori za gostujuće istraživače. Dakle, cilj nam je kroz taj prostor ponovo ne samo govoriti o biološkoj raznolikosti, nego zapravo uključiti i društvo, odnosno ljudske aktivnosti i kako mi ljudi zapravo možemo imati suživot sa morem, odnosno sa živim organizmima koji jesu u njemu. Želim vam da ostvarite to što ste planirali. Hvala vam lijepa na dolasku u današnju društvenu mrežu. Hvala vama i bilo mi je vrlo ugodno. Dragi gledatelji, vidimo se sutra u društvenoj mreži kad ćemo zaključiti ciklus dokumentarnih filmova i razgovora o autizmu. Lijep pozdrav!